Dobro večer, poštovani gledaoci. Pratite vijesti Sandžak televizije. Na samom početku pogledajmo najvažnije vijesti. U Mioču juče obilježeno 20 godina od otmice i ubistva 17 Bošnjaka iz Sjeverina. SDA traži od Ljajićevog SDP-a da se izjasni povodom izjave Fevzije Murića. Sandžačke hadžije stigle u Meku, svi se osjećaju dobro. Sandžak Press istražuje šta je Rasim Ljajić uradio na štetu Sandžaku od izbora 2012. godine. U Sandžaku sutra jutro hladno, tokom dana sunčano i toplo. U Mioču, nedaleko od Priboja, jučer odavanjem pošte obilježeno je 20 godina od otmice i ubistva 17 Bošnjaka iz Sjeverina. Na mjestu gdje su pripadnici srpske paravojne formacije Osvetnici, kojom je komandovao Milan Lukić, zaustavili autobus tokom prelaska preko teritorije Republike Srpske i nakon legitimisanja izveli 15 muškaraca i jednu ženu, jučer je proučena dova i položeno cvijeće, a obilježavanje godišnjice otmice je nastavljeno komemoracijom u Domu kulture u Priboju. Na mjestu gdje su pripadnici srpske paravojne formacije Osvetnici, kojom je komandovao Milan Lukić, zaustavili autobus tokom prelaska preko teritorije Republike Srpske i nakon legitimisanja izvali 15 muškaraca i jednu ženu, juče je proučena dova i položeno cveće, a obeležavanje godišnjice otmice je nastavljeno komemoracijom u Domu kulture u Priboju. Skupu u Pribojskom Domu kulture prisustvovali su članovi porodica žrtava, građani Priboja, visoki predstavnici islamske zajednice u Srbiji na čelu sa potpredsjednikom Mešihata Rešadom Efendijom Plojevićem, predstavnici Bošnjačke kulturne zajednice, Bošnjačkog nacionalnog vijeća, narodni poslanici Emir Elfić i Kenan Hajdarević, predstavnici nevladinih organizacija koje se bore za zaštitu ljudskih prava, predstavnici političkih partija iz Priboja, a po prvi put na 20-godišnjici obeležavanja zločina u Sjeverinu prisustvovao i predsjednik opštine Priboj Lazar Rvović. U svom svi prisutni su podsjetili na ovaj zločin, kao i na to da nakon 20 godina nisu pronađena tela stradalih i da pravda prema članovima njihovih porodica nije zadovoljena. Predsjednik Medžlica Islamske zajednice Priboj Enes Efendija Sfraka u ime organizatora je podsjetio da je u maju 20 godina nakon zločina obavljena dženaza za jednog stradalog, čije su kosti pronađene u jezeru Perućac, i upitao hoće li se čekati 340 godina da se tela svih postradalih pronađu i ukopaju po islamskim propisima. On je kazao da su sve porodice okupljene oko jedne ideje i žele da se njihovi problemi reše. On je podsjetio da je pre par godina inicirao ideju da se stradalima podigne spomen obeležje i da je Medžlis Islamske zajednice u Priboju preuzeo korake da se realizuje ta ideja. Da bi se ovo realizovalo, neophodno je riješiti pitanje zemljišta na kojem bi se spomen obilježje gradilo ili pravilo. Kroz ove aktivnosti oko iznalaženja lokacije ili zemljišta došao sam do jednog zaključka da Bošnjaci u Priboju, pa samim tim i u Sjeverinu, još uvijek nisu oslobođeni straha, da još uvijek kod njih prisutan strah, i kad dođu do one crte gdje treba kazati da spreman sam, hoću, onda se tu povlače. Potpredsjednik Mešihata Rešad Efendija Plojović je u svom obraćanju podsjetio na mnoga stradanja Bošnjaka od Sjenice preko Plava i Gusinja, Limske doline pa do Srebrenice, i istakao da je ponosan na Bošnjake što pored tolikih stradanja u sebi ne gaje želju za osvetom. Ponosim se na svoj narod. Ponosim se na sve vas koji ste danas ovdje, koji ste došli da podržite porodice otetih u onome što oni traže. A oni ne traže ništa što nije neostvarivo, ništa što je teško da se izvrši i ispuni. Oni hoće samo pravdu. Kakva reparacija, kakvi bakrači. Ako nema pravde, ništa to ne znači. Hoćemo pravdu, hoćemo istinu, da se kaže taj zločin su učinili ti i ti ljudi. Učinili su ga zato što ih je neko od nekle
podstakao na to. Predsednik opštine Priboj Lazar Rvović je u svom obraćanju najavio da će opština Priboj u saradnji sa islamskom zajednicom pomoći u izgradnji spomen obeležja žrtvama. Došao sam da vam kažem da ćemo, nažalost sa zakašnjenjem, ali ipak posle 20 godina zajedno sa islamskom zajednicom uraditi spomen obeležje. Valjda je to nešto najmanje što možemo da uradimo. Da i tim našim tragičnim sugrađanima, Bošnjacima, omogućimo bar mrtvim da žive onda gde bi želeli. Za ovaj zločin Okružni sud u Beogradu je u julu 2005. godine osudio na po 20 godina zatvora Milana Lukića i Olivera Krasmanovića, obojicu u osustvu, i Dragutina Dragićevića, a Đorđa Ševića na 15 godina zatvora. Stranka demokratske akcije Sandžaka očekuje da se u nekoliko narednih dana izjasne njihovi koalicioni partneri iz Sandžačke demokratske partije povodom izjave predsjednika stranke za Sandžak Fevzije Murića da je ova partija ukočila mnoge razvojne projekte i procese u Novom Pazaru. Visoki funkcioneri ove partije rekli su za Radio 100 Plus da bez obzira što vlast u Novom Pazaru čine sa listom za Evropski Novi Pazar, čiji je dio i Murićeva stranka, oni objašnjenje očekuju od Sandžačke demokratske partije, jer je ona stožer te koalicije. U Sandžačkoj demokratskoj partiji nisu danas želeli da komentarišu Murićevu izjavu. Građani su navikli na Murićeve izjave koje već godinama unose nered i nemir u Novom Pazaru, ali on je pored stranačke funkcije i pomoćnik gradonačelnika, što mu ovoga puta daje na težini. Očekujemo da se povodom njegove izjave izjasne funkcioneri Sandžačke demokratske partije sa kojima smo i potpisali koalicioni sporazum, rekli su u stranci demokratske akcije Sandžaka. U posljednje dvije godine je urađeno mnogo u poboljšanju infrastrukture i u gradu i to je samo trebalo nastaviti, a ne da se troši vrijeme na gledanje ko je iz koje partije i ko što treba da dobije, odnosno na podjelu kolača na partijske kadrove, rekao je Murić. A ove godine na hađu organizaciji Mešihata islamske zajednice u Srbiji otputovalo je 106 hađija, 79 hađija sa prostora Sandžačkog i Beogradskog novosadskog muftijstva i 27 hađija iz Preševskog muftijstva. Direktor ureda za hađ Bekir Efendija Makić kaže da su hađije dobro i da su zadovoljni smještajem. Mi smo u putu prošli jako dobro. Dakle, negdje oko 5 sati u subotu smo pošli iz Pazara, u 1 sat poslije podne istoga dana ili oko podneva smo bili u Didu. Faktički onaj period koji bismo putovali od Pazara do Beograda, mi smo stigli do Dide. Procedura na Didi u Didi je dosta brzo završena, hađije su iste večeri negdje oko u večernim satima stigli u hotel, svi se smjestili. Svi su zdravo i dobro, hađije su jako zadovoljne smještajem, hranom. Mi smo smješteni u sjevernoj Aziziji i sada je onoga dana kada smo mi stigli, istoga dana je otvoren novi tunel koji vodi od našeg hotela prema Džemretima, to jeste mjestu na mini gdje se bacaju kamenčići, tako da nam je mina udarana svega nekih 300 do 400 metara od našeg hotela. Sve su hađije zdravo i dobro, nema bolesni. Svi su također obavili umru. Danas nemaju nikakvih obveza, sutra kogovda inšallah i tana, poslije akšama ili jacije polazimo put Arefata. Mlađe hađije uglavnom veći dio svog vremena provode u haremu. Starije hađije su uglavnom ovdje u hotelu, jedino što na namaske vaktove odlaze u džamiju. U biti, hađije su jako zadovoljne, do sada je sve u redu i nadam se ako Bog da inšallah i tada da će tako, ako Bog da inšallah biti i poslije Arefata i sve dok smo u Mekki, a inšallah i poslije toga kada budemo u Medini. Portal Sandžak Press je istraživao šta je Rasim Ljajić uradio na štetu Sandžaka od izbora 2012. godine. U maju mjesecu Rasim Ljajić je najavio osnivanje treće islamske zajednice. Muftija Zukorlić je odgovorio: gospodine Ljajiću, sa sve svojim mentorom Borisom Tadićem, dalje prste od islamske zajednice, da ti ne budu kraći i da se ne opržiš.
Ljajić u predizbornim aktivnostima aktivno promovisao Borisa Tadića u kampanji za predsjednika Srbije. Boris Tadić, Rasim Ljajić i Sulejman Ugljanin poručili su sa zajedničkog predizbornog skupa da u Sandžaku više neće biti međustranačkih sukoba. Na ovom skupu su se prvi put zajednički viorile zastave SDP-a, SDA, Demokratske stranke i SDPS-a. Ljajić je obećao da će Adem Ljajić pjevati srpsku himnu. Fudbaler Adem Ljajić pogriješio je zbog toga što nije želio da pjeva himnu Srbije pred meč sa Španijom, ali da tom fudbaleru treba pomoći jer je njegov patriotizam nesporan. Ljajić pozvao na hapšenje muftije Zukorlića. Lider SDPS-a Rasim Ljajić negirao je bilo kakvu vezu sa akcijom žandarmerije u Novom Pazaru i najavio da će tužiti muftiju Muamer Efendiju Zukorlića. U junu mjesecu Ljajićeva SDP ušla je u koaliciju sa SDA Sulejmana Ugljanina. Ljajić vrijeđao predsjednika Srbije Tomislava Nikolića. Protesti Srba u Novom Pazaru zbog neispunjenih Ljajićevih obećanja. Rasim Ljajić ulazi u kabinet Ivice Dačića, a glavni razlog za to je da ne dozvoli muftiji Zukorliću da preuzme Sandžak. Ljajić obećao da će srušiti vladu ako se smijeni Đilas u Beogradu. Rasim Ljajić kritikovao Emira Elfića, a branio Palmu u Skupštini Srbije. Ljajić nastavlja braniti tvorce genocida u Bosni, Karadžića i Mladića. Ljajić osudio postavljanje table Aćif Efendiji. Pored Vučića postavljanje spomen table Aćif Efendiji osudio je potpredsjednik vlade Srbije Rasim Ljajić, novi ministar za spoljnu i unutrašnju trgovinu, telekomunikacije i informatičko društvo. Ljajić protestovao zbog uvođenja albanskog pozivnog broja na Kosovu. Ljajić postavljen da istražuje trgovinu organima na Kosovu. Gegić optužio Ljajića za naručivanje ubistva Rahmetli Ruždije Durovića. Kao potpredsjednik vlade Srbije ima udjela u istjerivanju vjeroučitelja iz osnovnih i srednjih škola. Sandžak Pres dalje piše da će redovno izvještavati o štetnom djelovanju ministra Rasima Ljajića, koje je usmjereno direktno ka uništavanju svega što je istinski islamsko, bošnjačko, sandžačko i ljudsko u Novom Pazaru, Tutinu, Sjenici, Prijepolju, Priboju i Novoj Varoši, sve dok se njegovo djelovanje ne promijeni ili dok ne bude izgubio vlast na sandžačkom i srbijanskom nivou i izgubio moć da čini štetne stvari prema našem narodu, stoji u tekstu objavljenom na portalu Sandžak Presa. Izdavačka kuća Mešihata islamske zajednice u Srbiji Al-Kelimeh učestvuje na ovogodišnjem Međunarodnom sajmu knjiga u Beogradu, koji će trajati do 28. oktobra. Na sajmu je promovisana knjiga Fenomen muftija. Promoter knjige je bio uvaženi akademik Muhamed Filipović. Pod svodom najveće hale Beogradskog sajma jutro se među brojnim autorima pojavio autor knjige Fenomen muftija, akademik Muhamed Filipović. On je pred punom prostorijom govorio o ličnosti muftije Zukorlića i o tome kako ovaj fenomen muftije treba istaknuti da i srpski narod vidi kakvog predstavnika imaju Bošnjaci u Sandžaku i da treba da sarađuju sa dobrim ljudima kao što je muftija Zukorlić. Akademik je također istakao i da je pojava muftije nesvakidašnja i da je na osnovu toga i dobio želju da govori o njemu i njegovoj ličnosti. Među prisutnima bili su i predstavnici Medžlisa u Beogradu, ambasadori Irana u Srbiji, kao i predstavnik Bošnjačke kulturne zajednice za Crnu Goru Hazbija Kalač i zajednice Sandžačke dijaspore Ahmed Ahmatović, kao i profesori iz Beograda i Novog Pazara. Nakon skupa svi prisutni su se uputili na štandu Al-Kelimeh, gde je izložen veliki broj knjiga, među kojima je knjiga Fenomen muftija. Predsjednik SDA Sandžaka i ministar dr. Sulejman Ugljanin potpisao je danas u vladi Srbije ugovor o izradi, isporuci i postavljanju 11 tipskih montažnih kuća u okviru programa za povratak izbeglih i raseljenih Bošnjaka iz opštine Priboj u periodu od 1991. do 1999. godine sa predsjednikom opštine Priboj Lazarom Rvovićem i direktorom firme Dekor iz Priboja Milankom Stojićem. U vezi datuma prvog dana Kurban Bajrama, muftija tuzlanski magistar Husein Efendije Kavazović uputio je poziv predsjedniku Vrhovne uprave za vjerska pitanja Republike Turske šejhu Mehmed Gormezu, u kojem se kaže, i kao što nam se u Kur'anu časnom kaže, nema rasprave u danima hadža, ali zato nakon hadža treba ozbiljno i odgovorno otvoriti pitanje globalnog muslimanskog kalendara na svim razinama i ustanoviti ko nije, a ko jest za jedinstvo našeg dina i umeta. Cijene goriva od danas će biti niže na svim benzinskim stanicama naftne industrije Srbije, saopšteno je iz te kompanije.
Cene goriva od danas će biti niže na svim benzinskim stanicama naftne industrije Srbije, saopšteno je iz te kompanije. Benzin BMB 95 i Euro Premium će biti jeftiniji za 1,8 dinara, dizel D2 i Euro Diesel za 0,5 dinara, dok će tečni gas biti jeftiniji za dinar. Razlozi sniženja su pad kotacije na berzama, pad kursa dolara i sniženje veleprodajne cene. Zajedničkim nastupom na domaćem i inostranom tržištu proizvođači i prerađivači mlijeka sa Pešterske visoravni trebalo bi lakše da plasiraju svoje proizvode. Očekuje se da u narednih nekoliko godina ovaj klaster unaprijedi tehnologiju i sisteme proizvodnje i prepoznatljivost mlečnih prerađevina iz ovog dijela Srbije, ali i da poboljša nastupe proizvođača na lokalnom i međunarodnom tržištu. Humanitarna organizacija Hadži Nadžija Agušević Karabegović kao i svake i ove godine dijelit će humanitarne pakete uoči Bajrama porodicama kojima je pomoć potrebna. Humanitarna organizacija Hadži Nadžija Agušević Karabegović kao i svake godine delit će humanitarne pakete uoči Bajrama porodicama kojima je pomoć potrebna. Danas, kao što vidite, delimo namirnice, životne namirnice građanima Novog Pazara. Ono što je novina sada jeste u tome što smo uzeli nešto sindikatu da damo određenim porodicama fabrike Teka Raške, koje su u veoma groznom stanju, kao i nekim najugroženijim penzionerima koji imaju najmanja primanja. Spiskove smo dobili i ostatak se deli familijama Novog Pazara građanima. Kažem, opet bez obzira na nacionalnu i veroispovest. U toku Ramazana pomoć je dva puta deljena porodicama Novog Pazara i okoline i podeljeno je oko 400 paketa, dok će ovog puta biti podeljeno 250 paketa. Namirnice se sastoje naravno od ulja, pirinča, krema za djecu, onda mlijeko, svako jutro dolaze od mlekare Lin, gospodina Goluba Pendića, od njega dolazi mlijeko, sada će još 200 litara dolaziti, ovo je treća godina kako počine ulazimo. Svakodnevno oni koji dobijaju mlijeko ne mogu dobijati namirnice, a oni koji dobijaju namirnice ne mogu dobijati i mlijeko, s obzirom da je ogromna količina onim koji je pomoć potreba. Iz fondacije Agušević Karabegović pozivaju sve građane Novog Pazara, a i šire, da postanu članovi ove fondacije i da sa 200 dinara mesečno pomognu osobama kojima je pomoć potrebna. U nedjelju je u Hotelu Evropa u Sarajevu održana preskonferencija koalicije nevladinih udruženja pod nazivom Bitno je biti Bošnjak. Javnosti je prezentirana zajednička izjava na kojoj se temelji koalicija. Koalicija udruženja Bitno je biti Bošnjak formirana je s ciljem zajedničkog i koordiniranog učešća u istoimenoj kampanji tokom koje će državljanima Bosne i Hercegovine koji žive u svojoj matičnoj zemlji i van nje biti skrenuta pažnja na to da je predstoj Sljedeći popis stanovništva u aprilu 2013. godine, zaista historijski s obzirom na to da se po prvi put u skorijoj historiji Bošnjacima daje mogućnost da se izjasne kao Bošnjaci. Službenici policijske uprave u Novom Pazaru odredili su mjeru zadržavanja do 48 časova Naseru P starom 47 godina iz Novog Pazara zbog postojanja osnovane sumnje da je izvršio krivično djelo nasilničko ponašanje i teška telesna povreda. Jučer oko 15 časova 40 minuta u školskom hodniku osnovne škole Jošanica u Novom Pazaru. Osumnjičeni je sačekao nastavnika AH, verbalno se raspravljao s njim, a zatim ga je fizički napao i tukao nanevši mu tešku tjelesnu povredu. Lice je predato u okružni zatvor u Novom Pazaru. Kandidat za predsjednika Demokratske stranke i gradonačelnik Beograda Dragan Đilas posjetio je opštinski odbor u Tutinu na kome je predstavio svoj plan reforme unutar stranke koje su neophodne da bi stranka funkcionisala što kvalitetnije i bolje. Na ovom sastanku Đilas je govorio i o promjeni statuta stranke kao i o greškama prethodne vlade i razlozima loših rezultata na izborima.
Aktivisti pokreta Samoopredjeljenje nastavljaju protestovati zbog susreta premijera Kosova i Srbije Hašima Tačija i Ivice Dačića u petak u Briselu. Do sada nisu zabilježeni incidenti, a protesti se nastavljaju. Kosovska policija je poduzela posebne mjere sigurnosti kod zgrade vlade Kosova. Na današnjim protestima primjetan je puno veći broj demonstranata u odnosu na one od jučer. U jučerašnjim sukobima između policije i aktivista pokreta Samoopredjeljenje povređeno je 80 osoba, među kojima i 34 policajaca, pritvorene su 73 osobe. Glavni odbor Bošnjačke stranke je u Rožajama usvojio preporuke predsjedništva o nastavku pregovora sa koalicijom Evropska Crna Gora o formiranju vlade. Tročlani pregovarački tim će činiti Osman Nurković, Suljo Mustafić i Orhan Šahmanović. A fudbaleri Novog Pazara posjetili su danas osnovnu školu Vuk Karadžić i družili se sa učenicima te škole. Fudbaleri Novog Pazara posjetili su danas osnovnu školu Vuk Karadžić i družili se sa učenicima ove škole. Osnovna škola Vuk Karadžić je druga osnovna škola koju su posjetili fudbaleri Novog Pazara. Ciljevi posjeta jeste da deca, družeći se sa fudbalerima, zavole fudbal i sport uopšte. Ovih posjeta će biti još i drugih projekata u organizaciji fudbalskog kluba Novi Pazar i time želimo da pošaljemo poruku da fudbalski klub Novi Pazar polako postaje jedna ozbiljna institucija koja stremi ka Evropi. Veliki broj fudbalera koji igraju za Novi Pazar, između ostalih i Emir Lotinac, bili su učenici ove škole i svoja prva saznanja o fudbalu stekli su u ovoj školi. Sigurno da nastavljamo s jednom lepom akcijom s promocijom fudbala u osnovnim školama. Na moje veliko zadovoljstvo, ja sam prve korake, fudbalske korake naučio u ovoj školi. Osnovna škola Vuk Karadžić je moja škola i drago mi je što sam baš danas ovdje došao u ime fudbalskog kluba Novi Pazar da koliko toliko približimo fudbal uopšte i sport ovim mališanima, da ih sredemo na pravi put, da im pokažemo jednu lepšu stranu, da postanemo bolji ljudi, odgovorni, a naravno pre svega da ne zaborave da je škola i obrazovanje na prvom mjestu. Bilo je jedan način popularizacije fudbala na Novom Pazaru, mislim da je on već popularan, ali mislim da ovo više znači ovoj djeci nego samom klubu. Drago nam je da mi možemo da prinesemo boljem razvoj nogometa na Novom Pazaru na ovaj način da usrećemo našu djecu. Kako istakao direktor osnovne škole Vuk Karadžić, Zenun Mučić, ovakve posjete su veoma važne za decu, jer decu treba uputiti na pravi put, a sport je jedan od tih puteva. Posjeta je višestruko značajna i oni će ovdje, deca će direktno sa fudbalerima moći da razmijene neka iskustva, da čuju od njih neke reči, da vide nešto, da im oni nešto pokažu i normalno da se sutra opredele možda za taj poziv, odnosno skrenut ćemo decu sa onog drugog koloseka, znači da se bave sportom, a ne da nažalost odu na onu stranputicu gdje većina naše dece danas ide. Novopazarski fudbaleri su osim autograma učenicima ove škole delili i zastavice sa oznakama kluba Novi Pazar. Nakon slikanja sa učenicima, fudbaleri Novog Pazara su protiv učenika odigrali prijateljsku utakmicu i doživjeli poraz od 1:0. Za kraj pogledajmo kakvo nas očekuje vrijeme sutra. U Sandžaku sutra jutro veoma hladno, ponegde maglovito, tokom dana sunčano i toplo, vetar slab promjenljivog pravca, minimalna temperatura od 3 do 8, a maksimalna dnevna od 16 do 20 stepeni Celzijusa. Pogledajmo još jednom vijesti dana. U Mioču juče obilježeno 20 godina od otmice i ubistva 17 Bošnjaka iz Sjeverina. SDA traži od Ljajićevog SDP-a da se izjasni povodom izjave Fevzije Murića. Sandžačke hadžije stigle u Meku, svi se osjećaju dobro. Sandžak Pres istražuje šta je Rasim Ljajić uradio na štetu Sandžaku od izbora 2012. godine.
U Sandžaku sutra jutro hladno, tokom dana sunčano i toplo. Poštovani gledaoci, bilo je to sve u vijestima Sandžak televizije. Hvala vam na pažnji, ostanite uz naš kanal, prijatno večer.